Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Sadu rasvetlili su teško ubistvo, počinjeno 8. oktobra i intenzivno tragaju za SS, 25 godina, osumnjičenim za to krivično delo. Zbog osnovane sumnje da je prisustvovao krivičnom delu i znao identitet učinioca, a nije to prijavio, uhapšen je i VT, 24 godine. SS se tereti da je u nedelju oko 6 sati u jednoj novosadskoj diskoteci ispalio više hitaca iz pištolja u 29-godišnjeg novosađanina, koji je na licu mesta podlegao povredama. Osim za krivično delo teško ubistvo, SS je osumnjičen i za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i stavljanje u promet oružja i eksplozivnih materija. VT je određeno zadržavanje do 48 sati po odobrenju javnog tužioca, kome će biti doveden na saslušanje, uz krivičnu prijavu za neprijavljivanje krivičnog dela i učinioca, saopštio je MUP.